Vlada Tuzlanskog kantona donijela je odluku o odobravanju finansijskih sredstava u skladu sa programom raspodjele sredstava sa budžetske pozicije intervencije javnim preduzećima i privrednim društvima. Van snage je stavljena odluka o dodjeli 50.000 konvertibilnih maraka privrednom društvu Primateh Gradačac iz razloga što ova firma nije dostavila bankovnu garanciju nakon apliciranja za sredstva. Prema riječima resornog ministra, sredstva će se dodijeliti drugorangiranom privrednom subjektu. Bankovnu garanciju su pismeno nam dostavili, dakle da su mogućnosti, dakle da nam dostave Gromek Srebrnik koji je također, znači, prijavio se na ovaj javni poziv i dakle obećao je, dakle, da će se investirati određena sredstva i da će se zaposliti 5 novih zaposlenih radnika po ovom investicijskom programu koji su se prijavili, dakle na program koje je ovo ministarstvo izdalo u prethodnim mjesecima. Gromex d.o. Srebrnik je u svom investicijskom projektu naveo da će investirati u nabavku 2 mašine koje su u iznosu oko 110.000 maraka i zaposliti 5 novo zaposlenih radnika na period od najmanje 12 mjeseci. Ministarstvo je do sada dodijelilo 8 grantova po ovom programu. Nekoliko firmi su već zaposlile određeni broj radnika. Zaočekivati je da se uskoro transferišu financijska sredstva u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka i prema ostalim privrednim subjektima.